Fudbalski klub BIP uvek je bio poznat po radu sa mlađim kategorijama, što govore rezultati u poslednjih 10 godina. Trenutno u najkvalitetnijim ligama Srbije i Evrope nastupa više od 30 igrača koji su u nekom periodu svog fudbalskog odrastanja prošli selekcije ovog kluba. Kako je istakao Selimir Novković, da bi se taj pozitivan trend nastavio i napredio, uprava kluba na čelu sa predsednikom Nenadom Stankovićem odlučila je da se na mesto direktora mlađih selekcija postavi Milutin Marušić, čovek koji je posvetio život radu sa mlađim fudbalerima. Angažovana su i dvojica trenera Mirko Radovanović i Ivan Đoković. Radovanović, nekadašnji igrač, a sada uspešni trener, je rekao da je cilj stvaranja fudbalske akademije da bi se u gradu podigao nivo rada sa decom i da bi imali pre svega pravilan razvoj, a kasnije i zapažene karijere. On je najavio da će prvi gost akademije biti Perica Ognjenović, nekadašnji igrač Crvene zvezde i Real Madrida. Završio sam karijeru, bavim se 2,5 godine već sa ovim mlađim kategorijama i moram vam reći da stanje u našem fudbalu ovde u našem gradu da nije tako sjajno. Fudbal je ovde, svedoci ste i sami šta se ovde dešavalo sve u proteklom periodu. Fudbal je ovde jako devalvirao. Znači, mi smo se ovde uhvatili u neki koštac i pred nama je ovde jedan veliki rad, treba da zasučemo rukave da bi podigli ovde fudbal na viši nivo i da bi ovu decu našu izveli na jedan pravi put. Predsednik kluba Nenad Stanković kaže da će akademija doneti nešto novo u čačanskom fudbalu, od menadžmenta, trenažnih treninga, planiranja karijere do marketinga kluba. Mi želimo da ta prava reč akademija približi se nekim inostranim standardima, da omogućimo deci da u nekom budućem periodu, pre svega ovaj klub, najbolji i najtalentovaniju decu iz Čačka pokuša da stipendira, pokuša da im omogući boravak na samom igralištu, da im omogući ishranu i da jednostavno kroz rad, koji je i naš direktor marketinga rekao, da jednostavno omogućimo im da fudbalski sazreju. Mesto direktora mlađih kategorija fudbalskog kluba BIP povereno je Milutinu Marušiću, koji iza sebe ima 27 godina trenerskog i 19 godina u igračkog staža. Marušić je podsjetio da dolaskom Mirka Radovanovića i Ivana Đokovića klub dobija dva profesionalca koji će sigurno napraviti dobar rezultat i u trenerskim karijerama, i naglasio da se svakom igraču u klubu pristupa individualno, da se prati njegov razvoj igrački i psihološki i da će ta praksa biti nastavljena. S obzirom da smo svakog igrača, da kažemo, odvojili sa jednim ličnim kartonom gdje smo bukvalno pratili njihov razvoj. Na 6 mjeseci smo radili laboratoriju, radili smo fizikalne preglede, također dobra i prava testiranja koja su vezana, opet kažem, za njihov razvoj, ali i psihološke i sociološke karakteristike koje jednostavno u današnjem vremenu sigurno variraju, a pogotovo ako su u pitanju dečaci od 12 pa do 18 godina. Roditelji decu mogu prijaviti u sportsku akademiju svakog dana dolaskom u prostorije kluba koje se nalaze u krugu nekadašnjeg pogona BIP-a u industrijskoj zoni.